U subotu 4. januara u Jagodini je održana godišnja skupština udruženja Mladi poljoprivrednici Srbije. Sumirani su rezultati rada, a usvojen je i plan rada za 2020. Udruženje će kao i do sada pomagati svojim članovima u aktuelnim konkursima. Odlično organizovanoj skupštini prisustvovao je i Aleksandar Bogićević, pomoćnik ministra u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, kao i mnogi poslovni partneri.